Razvojni program EU Proće 29. maja 2019. godine u Vranju u hotelu Bjanko u 11 časova održati infosesiju, kako bi zainteresovanim organizacijama za podršku poslovanju predstavio javni poziv za projekte koji treba da doprinesu konkurentnosti i održivosti poslovanja malih i srednjih preduzeća i preduzetnika u regionu Šumadije i Zapadne Srbije i Južne i Istočne Srbije. Evropska unija će putem poziva unapredi poslovanje preduzeća sa ukupno 600.000 evra podržati projekte koji će pomoći da preduzetnici, preduzetnice, mikro, mala i srednja preduzeća unaprede proizvodne procese i kvalitet proizvoda i usluga, kao i da uvedu relevantne standarde i sprovedu aktivnosti usmerene ka širenju na nova tržišta. Javni poziv na kome pravo učešća imaju regionalne razvojne agencije, biznis inkubatori, naučno-tehnološki parkovi, klasteri, poslovna udruženja, privredne komore kao istraživačke i visokoškolske ustanove sa teritorije koju pokriva EUPRO program otvoren je do 10. jula 2019. godine. Nakon Vranja poziv će 30. maja biti predstavljen u Zaječaru u hotelu Srbija TIS u 11 časova. Vlada Srbije i Ministarstvo zdravlja doneli su odluku da zaposle 400 najuspešnijih medicinskih radnika sa srednjom stručnom spremom u zdravstvenim ustanovama u Srbiji, saopštilo je to ministarstvo. Planirano je da se omogući radno angažovanje najuspešnijih učenika tri profila srednjih medicinskih škola za zanimanja medicinska sestra tehničar, pedijatrijska sestra i ginekološko-akušarska sestra. Zbog postojanja osnove sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Preševu uhapsili su AB 1949. godište iz okoline Preševa. Policija 26. maja na području Preševa prilikom pretresa jakni kod AD pronašla pištolj marke Crvena zastava M57 kalibra 7,62 mm sa 6 metaka. Bez odobrenja za nošenje i držanje. Osumnjičenom je po nalogu zamenika tužioca Višeg javnog tužilaštva u Vranju određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Za vikend je u Vršcu održana tradicionalna trka na vršačkim stepenicama. Kristijan Stošić je još jednom potvrdio dominaciju na sličnim stazama i ubedljivo stigao do prvog mesta. Siniša Stanković je učestvovao na trail traci na Ohridu. Naredna tri vikenda članove atletskog kluba Vranjski maratonci očekuju trke u Makedoniji i to u Strumici, Ohridu i Kavadarcima, dok će naši maratonci pojaviti i u petak na noćnoj trci u Beogradu.